Alarmantni su podaci da je skoro 33.000 ljudi u Crnoj Gori zbog pandemije ostalo bez posla. No to su samo zvanični podaci. Ko zna kakvi bi bili nezvanični kada bi se uračunali radnici koji rade u sivoj zoni ili su bar radili tako. Ništa manje nije alarmantno koliko ljudi napušta sjever Crne Gore. Reći ćete, pa šta, to nije ništa novo. Pa i nije, ali postavlja se pitanje do kada će biti tako. Pitamo se dok možda i posljednji građani ne napusti tu regiju. Tako izgleda bar. Bijelopolje i ovoga puta nosi neslavni rekord najviše odseljenih građana u 2020. godini. Čak 485, dok se u prošloj doselilo svega 134 ljudi. Zbog čega je to tako, može se zaključiti logički. Građani idu trbuhom za kruhom, kako se to kaže. Veći broj doseljenih nego odseljenih zabilježen je centralnom i u primorskom regionu, dok je na sjeveru registrovan negativan migracioni saldo, koji iznosi ukupno 907 osoba. Moja gošća jutros je profesorica geografije na Filozofskom fakultetu, Dragica Mijenović, a za nekoliko minuta iz Bijelog polja javit će nam se naša Andreja, koja će razgovarati sa predsjednikom opštine Bijelo polje, pa ćemo saznati šta opština čini po tom pitanju kada je riječ o odlivu stanovništva. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, prije nego što čujemo našu ekipu iz Bijelog polja, sjever gubi stanovništvo i to negdje ne samo godinama, već decenijama. Zvanični podaci koje imamo daju negdje uvid samo kada je riječ o unutrašnjim migracijama. Ne znam, smijemo li pomenuti one koje idu preko granice, a nezvanični podaci kažu da čak nekoliko hiljada, odnosno par hiljada ljudi generalno napusti Crnu Goru ili se negdje drugo preseli unutar Crne Gore. Pa da. Podaci su stvarno poražavajući, pogotovo kad je u pitanju sjever Crne Gore. Te migracije su počele masovne. Migracija je uvijek bilo. Ali masovne migracije su počele negdje 60. godina prošlog vijeka naglom industrializacijom i urbanizacijom. Sad, prve opštine koje su počele na sjeveru gubiti stanovništvo bile su one durmitijskog područja, da ih tako nazovemo, znači Plužine, Žabljak i Šavnik. Od 80. godina već kreće masovna emigracija iz ostalih opština sjevera i tu prednjači nekoliko opština, recimo Pljevlja prije svega, sad se već uključuje Bijelo polje, pa čak i Rožaje, mada Rožaje ima malo bolju situaciju jer ima pozitivne stope prirodnog priraštaja, što ublažava donekle tu veliku emigraciju. Ove ostale opštine su stvarno izuzetno ugrožene, jer već od 90. godina prošlog vijeka sve opštine sjevera gotovo imaju negativne stope prirodnog priraštaja. Znači, više stanovništva umire nego što se rađa. Ako tome dodamo i masovno iseljavanje, onda vidimo kakva je situacija. Ono što je karakteristično, samo opština Rožaje ima pozitivnu stopu prirodnog priraštaja koja iznosi negdje 5,7 promila i opština Pla 0,4 promila. To je znači već na granici negativne. Sve ostale opštine imaju stope negativne, izuzetno visoke stope imaju opštine Šavnik koja ima minus 14,2, to je već, da tako kažemo, katastrofalna situacija. Opština Plužin ima minus 11,2, to je također visoka. Izuzetno visoku stopu ima i opština Pljevlja, minus 8,9, i opština Žavljak, minus 8,2. To su već alarmantne situacije. Znači, podmlatka nema. I vjerovatno će se tu zaustaviti migracije, ali ne intervencijom države i nekim sredstvima, već prosto neće imati ko više da se iseljava. Ono što je još poražavajuće, na selima je situacija još gora, ostaju staračka domaćinstva, a znate i sami da time trpi poljoprivredna proizvodnja, jer nema radne snage, tako da i ona malo ekonomske moći sela gube na sjeveru Crne Gore. Samo da napomenem da po prirodnim resursima znamo da je sjever Crne Gore najbogatiji dio naše države. Tako je. Ovim poražavajućim podacima pridružuje se Nikšić, pa je prema ovim zvaničnim odmah nakon Bijelog. Jeste. Nikšić je, nažalost, posebno zadnjih desetak godina, opština koja, čak i više, 15-ak, ali desetak, baš intenzivno iseljavanje, tako da je Nikšić drugi na rang listi, da tako kažemo, po iseljavanju iz Crne Gore. I ono što je još karakteristično, i u Nikšiću već 5-6 godina imamo negativnu stopu priraštaja. Znači, imamo dva problema. Osim toga i Danilovgrad i Cetinje su također ugroženi, oni imaju negativne stope priraštaja, svi što Danilovgrad ima pozitivan migracioni bilans zadnjih par godina. Jasno. Možda ćemo, ako se desi ove godine popis stanovništva, tek vidjeti koliko su ti podaci poražavajući i kada uporedimo sa 2011. prethodnim popisom, koliko zapravo
se ljudi... Neki podaci kažu da svaki dan sjever dnevno napusti 5 stanovnika. Pa ja imam neke nezvanične podatke, na nivou godine je to 3000 otprilike. Ako sad to ne djeluje neka velika brojka za državu koja ima 20-30 miliona stanovnika, ali s obzirom da Crna Gora ima, imala je 2011. 620.000, sad nisam sigurna da imamo 600.000 stanovnika. Ako mi to, znači od 2011. do danas iselilo se 30.000 stanovnika. To je znači 5% našeg stanovništva države. A ako dodamo tome, to su neposredni gubici, znamo i sami da u demografiji, odnosno u migraciji, imamo posredne gubitke koji su mnogo značajniji, jer time gubimo ne samo stanovništvo koje odlazi, već i generacije koje bi se rodile tu da su ovi ostali. Tako da ti posredni gubici budu obično 2 do 3 puta veći. Strašno. Eto, tako sve to zvuči. Uglavnom, teška ekonomska situacija tjera ljude da se sele. Da. Što preko granice, što negdje južnije, to je najčešće Podgorica, pa i ovog puta imamo najviše doseljenih u Podgorici. Čini mi se da je na drugom mjestu Budva. Budva ovoga puta, trbuhom za kruhom, čini mi se kao i uvijek što je bilo. Da, jeste. Pa ekonomske migracije, odnosno ekonomski uzroci su uzroci migracije u današnje vrijeme najčešće. Nekad su bili ratovi, sada... Jeste, ratovi, nekad razne druge, ali uglavnom sad ekonomski razlozi. Ono što je karakteristično, da su uglavnom dvije opštine interesantne tim migrantima, Podgorica i Budva. Da napomenem za Budvu, recimo, koliko imigracije, useljavanje može uticati na kretanje stanovništva. 60. godina Budva je bila grad koji je imao najniže stope prirodnog priraštaja u Crnoj Gori, svega 1,6 promila. Danas je Budva vodeća, odnosno grad koji ima najveće stope prirodnog opštine, stvari, koji ima najveće stope prirodnog priraštaja u Crnoj Gori, 8,7 promila, čak i veće od Rožaja koje su donedavno bile vodeće. Yes. Tako da Podgorica također ima umjerenu stopu prirodnog priraštaja, to je znači posljedica doseljavanja, odnosno imigracije. Znači, na jednoj strani imigracije, da tako kažemo, podmlađuju stanovništvo, ali na drugoj, nažalost, dovode do naglog starenja stanovništva i depopulacije. Ne smijemo se ni zamisliti šta bi bilo do 2050. Imamo neke prognoze čak i Ujedinjenih nacija koje zaista su zaista strašne. Da. Ako ste saglasni, profesorice, sada bi slikom otišli do Bijelog Polja. Da čujemo šta kaže predsjednik opštine Bijelo Polje. Dakle, slikom idemo do Bijelog Polja, nastavljamo ovu temu, odnosno nastavlja je naša Andreja koja je u opštinskoj zgradi sa predsjednikom Petrom Smolovićem. Čućemo što opština radi, da li su napori na suzbijanju odliva stanovništva zapravo imaju efekta i koliko zapravo je pitanje, jer te brojke koji napuštaju tu opštinu zaista ne opadaju iz godine u godinu. Evo, Andreja, ti ćeš sa svojim sagovornikom to vjerovatno i potvrditi. Želim ti dobro jutro još jednom i naravno tom sagovorniku. Dobro jutro još jednom, Boris, od ekipe koja je na terenu. Upravo tako, prema posljednjim istraživanjima i rezultatima koje je objavio Monstat, najviše građana se iselilo iz Bijelog Polja. Od početka ove godine pa do kraja marta čak 152 osobe, a doselilo se samo 50. Ko najčešće odlazi iz Bijelog Polja? Koji su razlozi i šta opština radi i šta će uraditi da to spriječi, da stvori uslove za bolji i kvalitetniji život, pogotovo za mlade, kako preduzetnike, tako i poljoprivrednike, pitamo predsjednika opštine Bijelo Polje Petra Smolovića. Dobro vam jutro. Dobro jutro i pozdrav za sve gledalce televizije Crne Gore jutarnjeg programa. Šta vidite kao razloge sve većeg odliva stanovništva iz Bijelog Polja i ko to najčešće odlazi iz ovog grada? Pa, kao što je opšte poznato, migracije su jedna opšte poznata stvar koja postoji već dugi niz godina iz manje razvijenih i finansijski slabijih sredina ka većim i bogatim sredinama. Nažalost, uglavnom su to mladi ljudi koji kada pođu da studiraju, uglavnom ostaju u tim sredinama studiranja, malo se njih vraća u Bijelo Polje. Sa druge strane, to su radno sposobni mladi ljudi koji idu za onim boljim i plaćenim poslovima, da li je to Podgorica, Beograd, Sarajevo ili, nažalost, zemlje zapadne Evrope. To se dešava u kontinuitetu, a naša funkcija je da pokušamo da zaustavimo taj trend i da ga okrenemo u obrnutom smjeru. Šta je opština prethodnih godina uradila kako bi privukla mlade da ostanu ovdje, da žive, da osnuju porodice, pokrenu sopstvene biznise i da li je bilo nekih olakšica za preduzetnike i za poljoprivrednike i naravno šta ste planirali na tom polju u narednom periodu? Opština Bijelo Polje u kontinuitetu preduzima set aktivnosti kako da zadrži mlade ljude u Bijelom Polju.
Prije svega mi smo otvorili 6 biznis zona, prvi u Crnoj Gori i zbog toga zavrijedili BFC certifikat. To je međunarodni certifikat za povoljno biznis ulaganje u Bijelo Polje. I to je prva stvar. Razlog za taj usvajanje tih mjera je da želimo pokušati što više razviti privatnu proizvodnju i privatno preduzetništvo, što bi bila osnova za otvaranje novih radnih mjesta i za ostanak mladih u Bijelom Polju. Pored toga, uklonili smo niz administrativnih i biznis barijera koje su postojale u Bijelom Polju. Na primjer, vjenčanja u radnim danima u opštini Bijelo Polje su besplatna. Po novoj našoj, da kažem, pravilniku o taksama, usvojili smo da svako novorođenče dobija poklon od opštine od 150 eura, 4 prva razreda osnovne škole imaju besplatne udžbenike, 130 studenata najboljih opština Bijelo Polje stipendira svake godine i drugi niz mjera. Naravno, posebno u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja imamo čitav set mjera za one mlade i preduzetne ljude koji žele da ostanu, da rade i žive u Bijelom Polju, a da se bave poljoprivredom. Osim toga, već 2 godine za redom mi imamo konkurs za bespovratna sredstva za mlade preduzetnice, naglašavam, i preduzetnike, znači za specifično za razvoj ženskog preduzetništva i omladinskog preduzetništva, gdje pomenute osobe na konkursu dobiju bespovratna sredstva da same počnu svoj biznis i na taj način se osamostale i doprinesu sebi, svojoj porodici i svom gradu. To su neke od osnovnih mjera. Pored nas i sa državnog nivoa, investiciono razvojni fond i fond i zavod za zapošljavanje daju posebne stimulativne kredite za razvoj samostalnih biznisa na sjeveru Crne Gore i u Bijelom Polju naravno. I šta je vrijeme pokazalo? Koliko su mladi u Bijelom Polju spremni da se bave poljoprivredom i preduzetništvom i koji su im najveći izazovi na tom putu? Pa spremni su. Uglavnom je dilema da li ostati u Bijelom Polju ili svoju budućnost tražiti negdje u Podgorici ili u zemljama zapadne Evrope. Sve više mladih se orijentiše da ostane u Bijelom Polju i da iskoristi te povoljne, da kažem, povoljnosti za razvoj svog biznisa. Ono što je na nama je da im stvorimo povoljan infrastrukturni ambijent, da uklonimo barijere i da otvorimo nekakvu perspektivu razvoja Bijelog Polja, da oni jednostavno osjete interesovanje i interes da ostanu i žive u Bijelom Polju. Da li očekujete i da li vam je neophodna još veća i jača podrška sistema i države? Apsolutno. U ovom procesu koji želimo da preokrenemo, a to je da ljudi dolaze, a ne odlaze iz Bijelog Polja, ključna je pomoć države. Prethodna 41. vlada zajedno sa opštinom Bijelo Polje preduzela niz kapitalnih projekata, otvorila. Prije svega mislim na Đalovića pećinu i skijalište Ski centar Bjelasica, odnosno Smiljaču, koja se nalazi na bjelopoljskoj strani, odnosno sjeveroj strani planine Bjelasice. Ti razvojni projekti su u velikom zamahu, oni su završeni preko 70% i oni treba da budu generator razvoja Bijelog Polja. To jest da dovedu turiste u Bijelo Polje, a kada dovedu turiste, onda će se naravno sa tim logički otvoriti kvalitetna radna mjesta i razviti sva ona privreda koja je komplementarna sa razvojem svih turističkih kapaciteta. Ključna je pomoć vlade u ovom momentu i očekujemo od sadašnje vlade da što prije ubrza i da što prije završi ove kapitalne projekte koji se finansiraju iz kapitalnog budžeta. U tom smislu očekujemo da u kapitalnom budžetu koji je dio integralnog državnog budžeta bude odvojeno mnogo više sredstava za brži i kvalitetni završetak ovih projekata. Bez završetka ovog projekta bojim se da nemamo perspektivu opstanka u Bijelom Polju. I evo za kraj, da li vam se građani, pogotovo mladi, javljaju? Da li ste u komunikaciji sa njima i koliko često? Da li pitaju, traže pomoć i neke sugestije za razvoj biznisa i poboljšanje kvaliteta života? Naravno da se javljaju. Mi imamo posebnu kancelariju Kler novoosnovanu za razvoj biznisa. Imamo različite seminare, različite sastanke na nivou mjesnih zajednica ili opštine i u dnevnoj smo komunikaciji putem maila, putem različitih aplikacija kao što je Sistem 48 i pokušavamo da udovoljimo svim onim logičkim i zakonitim zahtjevima koje imaju mladi kako bi sagledali sve njihove potrebe. Nisu to samo ekonomske potrebe, to su i kulturne, i sportske, i zdravstvene i da zajedno unaprijedimo sve neke sadržaje u Bijelom Polju koji će kvalitet života u Bijelom Polju povećati, a samim tim i napraviti jedan bolji ambijent da mladi požele da ostanu i vide svoju perspektivu u Bijelom Polju. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama. Eto, Borise, čuli ste kakva je situacija sa unutrašnjim migracijama na nivou naše zemlje i kakva je situacija u Bijelom Polju, ali i očekivanja od negdje daljeg razvoja ove opštine. Toliko za sada, mi se vidimo kasnije.
Andreja, hvala ti puno. Vidimo se u sljedećem satu i vidjet ćemo kakva je dinamika vakcinacije u Bjelopoljskoj opštini. Evo, nastavljamo razgovor sa profesoricom doktorkom Dragicom Mijanović, inače profesoricom geografije na Filozofskom fakultetu. Možemo evo negdje sada i zaključiti da opština Bjelopolje kao i sve opštine shodno svojim skromnim kapacitetima ulažu neke napore. Međutim, brojke konstantno demantuju sve ono što se, kažem, dešava ne samo zadnjih godina, već i zadnjih decenija. Očigledno, efekta nema. Šta to predstavlja za jednu državu? Koliko je sve zapravo loše? Evo, sjećamo se prije samo 5-6 godina silne autobuse na sjeveroistoku zemlje koji su odvozili stotine i stotine građana put Evropske unije. Najčešće je to bila Njemačka. Tada to javnosti je prikazano kao nešto što je sasvim normalno, samo par osoba, tako da kažem, iz civilnog sektora upućivalo je ni tada alarmantnu situaciju. Zvaničnici su to prihvatili kao nešto je sasvim normalno. Pa, nažalost, država ne reaguje. Vjerovatno to je jedan od načina da se smanji nezaposlenost ako ljudi odu van. Međutim, na duže staze to će biti problem Crnoj Gori. Recimo, za 20 godina sigurno, sad zvuči nevjerovatno, ali za 20 godina mi ćemo imati problem sa radnom snagom. Znači, morat ćemo da uvozimo. Jer mladi ljudi odlaze. Mi starimo, tako da mislim da će biti velikih problema. A da ne pričamo o prirodnom obnavljanju stanovništva, reprodukciji, to mi smo već ugroženi. Pa prilično po tom pitanju, jer mi smo mala država. 600.000 stanovnika je mali broj stanovnika, to je predgrađe nekog grada i to srednjeg. Tako da moramo voditi računa. Podaci kažu da za prethodnu godinu, prvi put na državnom nivou imamo negativan prirodni priraštaj. I to se desilo. Jeste. Mada mi u demografiji računamo prosjek za 5 godina, jer on zna jako da varira od godine do godinu, ali uglavnom tendencija je da ćemo imati negativan prirodni priraštaj. Ne preti bijela kuga, ona je već tu. Tu je, nemamo. Evo, negdje kada još govorimo o određenim podacima, vi ste radili i studije na tu temu. Šta nam, evo, za sam kraj u 2 minuta možete još dodatno kazati? Pa, radili smo studiju za potrebe izrade prostornog plana Crne Gore do 2040. Demografski razvoj, zajedno sa mojom asistentkinjom Milevom Popović-Brajišković i kolegama sa ekonomije Milovićem i Ocovićem. Ta studija je obrađivala sve, pa i migracije, normalno u okviru mogućih podataka, jer podatke je veoma teško naći, znamo i sami, samo za unutrašnje migracije, to 2008. godine, vode se, evidentira se stanje, a za spoljne migracije, nažalost, nemamo ništa. Dolazimo posrednim putem, računanjem preko prirodnog priraštaja i ukupnog stanovništva, ali ipak dođemo do te brojke koja bude uglavnom poražavajuća za posebno za pojedine. Evo, na primjer, neka brojka u kumulativnom smislu. Pa evo ovako, recimo, sjever Crne Gore, sjeverna regija, znači koja obuhvata tih 13 opština, od 60. godina pa na ovamo do 2019. izgubila je preko 139.000 stanovnika. Ako sad uključimo tu i posredne gubitke, odnosno generacije koje se nijesu rodile tu, a trebali su, to je oko 400.000 stanovnika. To je 2/3 stanovništva ove države. Mislim da je to dovoljan podatak da počne reakcija nekakva, ozbiljnija. Strašni podaci, evo, čuli smo da zaista mlade ljudi, naročito zbog pandemije, nemaju perspektivu. Vidjeli smo i 33.000 ljudi koje samo u prošloj godini dijelom i ovo je ostalo bez posla. Čini se da izlaza, nažalost, sve manje, ali na državi da povuče potez sljedeći. Da, trebalo bi. Jedina dobra stvar sa ovom pandemijom, ako ima nešto dobro, je što je zaustavila iseljavanje dalje. Van granica. Tačno, to ste dobro kazali. Hvala vam puno što ste došli iz Nikšića i negdje nam približili sve ono što je zaista jedan možda i najveći problem koji Crna Gora ima, a to je ovaj problem. Hvala vam još jednom.